Kao što znate, kao predsjedavajući tada parlamentarne skupštine OEBS-a, bio sam uključen u slučaju krajem 2013. i 2014. nakon aneksacije Krima. I kao što znate, mi smo kao Crna Gora u potpunosti podržavali kandidaciju da se da status kandidata Ukrajini. I mislim da bi ovo bilo korisno za kompletnu Evropu i da predstavlja veliku podršku Ukrajini u ovom trenutku i nadam se da ćete prihvatiti status kandidata za Ukrajinu. Nama je obaveza da ispunimo agendu kao lider novih integracija. Prethodna vlada je napravila dosta prepreka na putu Crne Gore ka Evropskoj uniji, ideologije 90. godina, ali sada smo se vratili kao lideri poziciju u regionu za pune integracije i nadam se da ćemo biti sljedeća prva članica Evropske unije i to će biti podsticaj za sve ostale u regionu, stimulan za ostale u regionu da budu još efikasniji u svojim reformama i da daju više povoljnosti, dobrobiti koristi svojim građanima da bi ispunjavali svoje obaveze, svoje poslove. Vi ste iz poljske televizije, mi smo poslali vojnu opremu, neke zalihe koje smo imali od ranije, još od bivše Jugoslavije i ovo je više od političke odluke. Naša saradnja sa ukrajinskim narodom. Zvanju